Pratite program radio televizije Stara Pazova, ja sam Slobodan Stanković, ovo su vesti danas. Sve prehrambene trgovine, radnje, dućani i kiosci s robom na severu Kosova i Metohije od jutro su zatvoreni u znak protesta zbog trgovinske blokade i takse od 100% koje je Priština uvela na robu iz centralne Srbije. Ne rade ni pekare, ni drugi ugostiteljski objekti. Predsednik udruženja privrednika na severu Kosova i Metohije Radoš Petrović rekao je da su prištinske mere dovele žitelje ovih opština na ivicu humanitarne katastrofe. Radio Kontakt Plus prenosi da su pekari dostavili hleb samo KBC-u u Kosovskoj Mitrovici. Odluku da danas započnu sa ovakvim vidom protesta, trgovci su doneli prošle nedelje na sastanku zbog nametnutih taksi na proizvode iz centralne Srbije, koje su kosovske vlasti uvele novembra prošle godine. Kako je najavljeno, prodavnice će i u utorak biti zatvorene. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da je zadovoljna rezultatima koje je vlada Srbije postigla kao tim, navodeći da je ostala posvećena dosadašnjim ciljevima, pre svega kada je reč o makroekonomskoj stabilnosti i daljem jačanju Srbije. Ona je na konferenciji za novinare povodom dve godine rada rekla da je najvažnije da građani razumeju šta vlada radi i da je lako dostupna i otvorena za njih. Govoreći o životnom standardu, Brnabićeva je rekla da su penzije u proseku povećane za 12,5% nakon što su mere fiskalne konsolidacije dale rezultat i podsjetila da je krajem prošle godine stavljen van snage zakon o privremenom načinu utvrđivanja isplate penzije. Plate u javnom sektoru su povećane između 12 i 23%, a do kraja godine se očekuje još jedno povećanje. Premijerka je istakla da su plate najviše povećane u zdravstvu između 28 i 30%, kao i u obrazovanju, što, kako kaže, prikazuje prioritete vlade Srbije da zadrži lekare i medicinske sestre u zemlji, kao i da nagradi zaposlene u obrazovanju. Prosečna plata sada iznosi 463 evra, što je za 11,3% više, dodala je Brnabićeva. Takođe ukazala je da se danas plate i penzije povećavaju u realnim osnovama. Prema njenim rečima, suficit u budžetu danas iznosi 21,26 milijardi dinara. Brnabićeva je dodala da je u saglasnost Socijalno-ekonomskog saveta povećan minimalac za 19,5% na 27.200 dinara, dok je istovremeno smanjeno poresko opterećenje privrednika. Istakle je da su strane direktne investicije u prvih pet meseci iznosile 1,4 milijarde evra, što je za 17% više nego u istom periodu prošle godine. 41. sednica Skupštine opštine Stara Pazova zakazana je za sutra, 2. jul, u velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi s početkom u 10 sati. Na dnevnom redu je 27 tačaka, među kojima je razmatranje rebalansa finansijskih planova više mesnih zajednica, nekoliko javnih preduzeća, predlog izmene kadrovskog plana organa opštine Stara Pazova za tekuću godinu, a razmatraće se i odluka o završnom budžetu za prošlu godinu, izveštaj o radu opštinskog pravobranilaštva za prošlu godinu, kao i informacije o prolećnoj setvi. Biće reči i o izboru direktora javnog komunalnog preduzeća Toplana, a na dnevnom redu su izmene i dopune odluke o utvrđivanju naziva ulica u skoro svim naseljenim mestima opštine. Komisija za javno-privatno partnerstvo u Srbiji, od kada je osnovana, odobrila je 112 projekata po ovom principu u 65 gradova i opština, a među njima je i Stara Pazova, u kojoj je odobreno 4 projekta javno-privatnog partnerstva, pokazuju rezultati istraživanja nastalog u okviru projekta Transparentno i odgovorno sprovođenje projekata javno-privatnog partnerstva u Srbiji Instituta za teritorijalni i ekonomski razvoj. Najveći broj projekata odnosi se na rekonstrukciju i održavanje javne rasvete, delatnost prevoza putnika, proizvodnju i distribuciju toplotne energije uz korišćenje principa energetske efikasnosti i komunalnu delatnost. Kompleks opštinskih bazena u Novoj Pazovi počeo je sa radom danas. Cena karte za odrasle je 300 dinara, a posle 15 časova cena je 200 dinara. Za uzrast od 7 do 18 godina ulaznica je 150 dinara, a posle 15 časova samo 100 dinara. Za decu do 7 godina ulaz je besplatan. Za 5.000 dinara može se kupiti sezonska karta, dok za decu od 7 do 18 godina sezonska karta iznosi 2.000 dinara. Radno vreme bazena je svakog dana tokom sezone od 10 do 19 sati. 17. Međunarodni dečji festival folklora Vidovdanski susreti održan je proteklog vikenda u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi u organizaciji Staropazovačkog kulturno-umetničkog društva Branko Radičević pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Ovogodišnja manifestacija okupila je oko 400 mališana, članova kulturno-umetničkih društava iz 4 ansambla iz Staropazovačke opštine, zatim iz Vršca, Lazarevca, Ečke i Mošarina, kao i decu iz Republike Srpske. Vidovdanski susreti su manifestacija od opšteg značaja za opštinu, koja pruža nesebičnu podršku u radu ovog društva tokom skoro dve decenije postojanja ovog festivala. Priliku da predstave svoju tradiciju pored srpskih kulturno-umetničkih društava imali su Makedonci, Poljaci, Austrijanci, Mađari, Ukrajinci, Bugari, Rumuni, Rusi i Crnogorci.
Juče je u kafani kod Nene i Peđe u Starim Banovcima održana tradicionalna manifestacija Dani Dunava, gde su se brojne ekipe takmičile u kuvanju jela u kotliću. Udruženje Volim Banovce je kao organizator izložilo svoje suvenire, a najmlađi su dobili priliku da crtaju. Manifestaciji su prisustvovali i autorka čuvene monografije Moja prelepa Srbija, Jelena Zelinska i Tatjana Ribjakova, čija je knjiga bila zvanični poklon naše države Vladimiru Putinu prilikom posete našeg državnog vrha Moskvi. Sada pripremaju monografiju Moja ukusna Srbija i zato su bili počasni žiri gde su nagradile prvom nagradom pasulj koji je spremila ekipa Nepobedivi i Starih Banovaca. Drugu nagradu su dodelile ribarnici Cvijanović za riblju čorbu, dok su treću nagradu dodelile ekipi javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija za pripremljeni paprikaš. Pored brojnih sponzora, glavni pokrovitelj manifestacije je opština Stara Pazova. Juče na rasadniku Brest u Staroj Pazovi udruženje Human Show organizovalo humanitarno takmičenje u pripremanju jela u kotliću. Sav prihod od prodaje pića, kolača i jela je namenjen lečenju Stefana Subotića iz Belegiša, koji se bori sa akutnom limfoblastnom leukemijom. Pored kulinarskog takmičenja za decu su organizovane likovne radionice, a sve prisutne animirao pevač Billy King. Ženska košarkaška reprezentacija Srbije savladala je u Zrenjaninu Belgiju sa 70-66 i plasirala se u četvrtfinale evropskog prvenstva. Sutra nas očekuje sunčano i veoma toplo vreme, uveče i tokom noći na severu uz lokalni razvoj oblačnosti, ponegde pljuskovi sa grmevinom, vetar slab i umeren jugoistočni, tokom dana uz kretanju na zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 15 do 23, najviša dnevno od 34 do 39 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.